Novo rukovodstvo Asocijacije mladih SDA Sandžaka predstavljeno je na konferenciji za novinare te stranke, na kojoj je između ostalog istaknuto da je njihov cilj Novi Pazar, koji je u pravom smislu reči grad mladih, vrednih i odgovornih ljudi, sa mogućnostima i perspektivom da u svom gradu stvaraju život za sebe. Asocijacija mladih SDA Sandžaka izabrala je novo rukovodstvo, kako je saopšteno na konferenciji, imenovani su članovi predsjedništva i resora. Za predsjednika Asocijacije mladih SDA Sandžaka, ogranak Novi Pazar, izabran je Emir Aščirić, magistar arhitekture. Za zamjenika predsjednika izabran je Benjamin Demirović, apsolvent arhitekture iz Novog Pazara. Za sekretara izabran je Amer Mavrić, profesor fizičke kulture iz Novog Pazara. Na skupštini su izabrani potpredsjednici Asocijacije mladih stranke za ogranak Novi Pazar, zaduženi po resorima. Selma Hođić, apsolvent prava, zadužena za resor društvena pitanja. Adis Mulić, diplomirani ekonomista, zadužen za resor obrazovanja. Selma Mekić, apsolvent pedagogije, zadužen za resor kulturu i informisanje. Rajit Mekić, master sporta i fizičkog vaspitanja, zadužen za resor za sport. Cilj ovih mladih ljudi jeste Novi Pazar, koji u pravom smislu reči grad mladih, vrednih i odgovornih ljudi sa mogućnostima i perspektivom da u svom gradu stvaraju život za sebe. Ono što je najvažnije za mlade ljude je da radimo na svom usavršavanju i obrazovanju. I ukoliko budemo stvorili kvalitetne mlade ljude koji će među sobom birati najbolje, onda će oni jednog dana predvoditi gradove, opštine i države. Na konferenciji istaknuto da mladi ne smeju biti posmatrani u kontekstu problema, već da na njih treba gledati kao na resurs i potencijal za stvaranje novih materijalnih i duhovnih vrednosti u društvu.